Tom. This is Tom. Bogdany! Co? Nie ruszaj, nie ruszaj. Fajnie. Hajde, Bogdane. Idi. Hajde, uzmi. Darko, pa nije stigo ima. Jedi. Mm-hmm. Это давай-ка. Pogledaj! Idi gore. Bogdane! Nina, Nina, izađi ovdje. Šta je to, devojka? Dođi.
moramo igrati. I mi. Inče. Nina. Nina gleda mi igrati. Boga ne. Hadi idi tamo. Idi tamo. Dođi vamo. Boga ne. Dođi. Šta je to? Šta je to? Baba! Bogdane! Dođi vamo! Dođi! Dođi vamo! Bogdane, Bogdane, dođi. Opa! Hoćeš kolač? Hoćeš kolač? Bogdane. Evo. Njom. Njom, njom. Guda. Ajde. Ням. Ням, ням. Ням. Эй, люлейся. Люлейся. Sedi, Bogdane. Sedi. Sve što kupio.
Što si kupio?